Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio se tokom sastanka članici predsjedništva Bosne i Hercegovine Željki Cvijanović i predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku na veoma plodotvornoj i dobroj saradnji u prethodnom periodu. Oni su razgovarali o problemima koji postoje u regionu, situaciji na Kosovu i Metohiji i razgovorima koje je Srbija noćas imala sa Briselom, ali i o drugim važnim projektima. Konkretizovali smo tu ideju izgradnje memorijalnog kompleksa u Donjoj Gradini Jasenovac i bit ćemo spremni da uložimo desetine miliona evra, dakle veliki novac, smatramo to jednom od najvažnijih stvari koje bi trebalo zajednički da urade Republika Srpska i Republika Srbija na teritoriji Republike Srpske. Dogovor je da Republika Srbija učestvuje sa 80% finansijskih sredstava. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović prenela je da su razgovarali o temama važnim za bilateralne odnose kao i o razvoju zajedničkih projekata. Želim da kažem da na ovim novim pozicijama, evo, na kojima se nalazimo nakon novih izbora, također nas očekuje veliki izazov i to nije nikakva novost. Ja bih željela da sa aspekta ove pozicije koju sada obavljam mogu da doprinesem da odnosi između dvije zemlje budu bolji i da se naravno bolje razumijemo. Da li će tako nešto se desiti, to zavisi i od drugih, a ne samo od mene, ali evo, kažem, željela bih da iz jedne faze u kojoj imamo jedan svađalački odnos u okviru Bosne i Hercegovine prema spoljnom svijetu i prema našem okruženju, da konačno počnemo da izlazimo na onaj put i da sagledavamo benefite, koristi od realizacije određenih projekata, a ne da oni služe samo kao način, ne znam, blokiranja i slično. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zahvalio je predsjedniku Vučiću na podršci koju Republika Srbija daje Republici Srpskoj i naglasio da je bitno da se nastavi saradnja na projektima, te istakao da će raditi na vrednosnoj integraciji kroz obrazovanje i kulturu. Mi razumijemo da Srbija apsolutno kao garant Dejtonskog sporazuma stoji za tog sporazuma i da Srbija je zemlja koja ne oklijeva da podrži teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, što je za nas u redu, ali jednako tako smatram da je važno da predsjednik Srbije zna da Republika Srpska je ugrožena sa stanovišta njenih ustavnih prava u Bosni i Hercegovini, da je to skrnavljeno gotovo oduzimanjem preko 83 nadležnosti, da mi osjećamo tamo da je Bosna i Hercegovina velika naša mora, naše moranje još uvijek i da Bosna i Hercegovina, ukoliko se ne uspije vratiti na pozicije vezano za Dejtonski sporazum i Ustav kako je napisano, da mi ne vidimo razloga da u Bosni i Hercegovini možemo da dajemo doprinos takvom jednom antiustavnom putu Bosne i Hercegovine. Dogovorili smo se da nakon formiranja vlade Republike Srpske u prvoj sedmici decembra bude održana zajednička sednica vlada Srbije i Republike Srpske, najavio je predsjednik Republike Srpske i dodao da situacija u Bosni i Hercegovini nije rešena ovim izborima jer postoji pat pozicija koja je teško rešiva, a čija je suština, kako je naveo, u blokadama iz političkog Sarajeva za sve projekte.